Ja sam zadovoljan. Bio je gospodin Matthew iz Evropske komisije, koji inače se bavi pitanjem turizma. Bio je i predsjednik gospodin Kukan, koji je zadužen za taj dio Balkana. Vidio sam da su oni jednostavno sa velikim oduševljenjem prihvatili to i da su pozdravili jedno novo predstavljanje, mi smo osvijetlili jednu novu stranu iz Srbije i Crne Gore za koju se ovdje nije znalo. Ovdje je Srbija predstavljena kao i Crna Gora sa mnogim predrasudama koje idu na štetu našu. Ovo naše današnje predstavljanje Sandžaka u stvari je osvetljavanje jedne nove strane i pozitivne strane i Srbije i Crne Gore. Opet kažem, prvenstveno sa ciljem da Sandžak predstavimo kao modernu evropsku regiju koja će normalno donijeti dobro njenim stanovnicima. Mi mislimo da je Sandžak treba da bude jedna moderna, normalna, jedna evropska regija, jedna evropska turistička destinacija na tom budućem evropskom koridoru. To će biti taj autoput koridor 11 među Beograd-Bar i na tom dijelu mislim da će to biti jedna poželjna turistička destinacija i za zdravstveni turizam, sportski turizam, lovni turizam i uopšte za odmor ljudi. To je pokušaj naš da dobijemo pravo da konkurišemo za neke fondove. Čuli smo da Evropa ima, Evropska komisija neke 30% svojih sredstava koje planira da investira u te neke prekogranične regije, neke zajedničke projekte. I mislim da je ovo pravi trenutak gdje će od 13. godine pa do neke 20. za taj period da jednostavno ne metnemo sebe, da ne metnemo ovu našu ideju Sandžaka kao jedne turističke evropske destinacije. Na našem evropskom putu, naše zemlje, ovo je još jedan korak dalje. Ja sam kao ministar u vladi Republike Srbije, moj kolega Rafet Husović iz vlade Crne Gore, došli s jednom zajedničkom idejom da ovdje pokrenemo inicijativu o Sandžaku kao prekograničnoj regiji. Inače, Sandžak je sam po sebi školski primjer jedne prekogranične regije, jedne regije koja čini cijelinu, koja ima preko polovine, znači dvije grupe lokalnih samouprava koje imaju dobru saradnju, a koje su podijeljene jednom međunarodno priznatom granicom. Znači, to je jedna evropska inicijativa. Mi pokušavamo u Briselu to da predstavimo i da predstavimo Sandžak kao jednu novu stranu, pozitivnu stranu i Srbije i Crne Gore. To je jedna multietnička regija u kojoj postoji dobra međunacionalna saradnja, tolerancija, međuvještarska saradnja, tolerancija kao tradicija. To je u stvari nešto novo što je Evropa, vidim, Evropljani su to danas pozdravili, čuli su to.